الرحيم وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Neka se vam hvala i zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i salam na njegova miljenika, na Allahova poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegove časne ashabe, njegovu porodicu i sve one koji slijede put istine do sudnjega dana. I večeras smo, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, sa poslanikovim alaihi salatu wa salam hadisima, odnosno sa hadisima koji su zabilježeni u muslimovom sahihu. I prije nego što počnemo govoriti, što počnemo sa narednim hadisom, samo ću nas podsjetiti na jedan hadis kraći koji glasi da je poslanik alejhiselatu vesselam rekao: "Ehabul a'mal ila Allahi edvamuhu wa inqalbu." Najdraže djelo Allahu je ono u kojem je čovjek ustraja, pa makar bilo i malo. Makar bilo i malo djelo, i sitno djelo našim očima. Ja se sjećam prije prilike 3-4 godine kad smo počeli ovdje na ovom istom mjestu da komentarišemo hadise od imama Nevevija, odnosno ni 40 hadisa od imama Nevevija, i zahvaljujući Allahu i ustrajnosti našoj i vašoj, mi smo to priveli kraju. Iako se radi o manjem dijelu, sami muslim je znatno veće dijelo, ali ja se uz Allahu pomoć također nadam da ćemo i ovo dijelo privesti kraju. Stoga nećemo se previše zadržavati kod hadisa, posebno kod onih koji su istog ili sličnog značenja. Mi smo došli do 7. hadisa, tako bi. Do 7. hadisa koji također govori o tome da se nevjernik, odnosno nemuslima u borbi, ne smije ubiti nakon što izgovori la ilaha illallah. Kažu an Usamete ibn Zejd radijallahu anhu ma qala ba'athana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem fi sariyatin tasabbahna al-buruqat min juhayna فدركت رجلا فقال لا إله إلا الله فتعنته فوقع في نفسي من ذلك فذكرته للنبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقال لا إله إلا الله وقتلته قال قلت يا رسول الله إنما قالها خوفا من السلاح قال أفلا شققت قلبي حتى تعلم قالها لا فما زال يكذبها علي حتى تمنيت أني أسلمت يومئذ قال فقال سعد وأنا والله لا أقتل مسلما حتى يقتله ذو البطين يعني أسامة قال رجل ألم يقل الله تعالى وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فقال سعد قد قاتلنا حتى لا تكون فتنة وأصحابك تريدون أن تقاتلوا حتى تكون فتنة كان أسامة بن زيد رضي الله عنه سفرنس إلى ركعه Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je poslao u jedan pohod, pa smo nakon noćnog putovanja izjutra stigli do vatri plemena Džuhejn. Pa sam grabio jednog čovjeka koji je rekao la ilaha illallah i probao ga. Kopnjem ga probao, jeli? Pa me to dirnulo, te sam taj moment spomenuo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao: "Zar je izgovorio la ilaha illallah, a ti si ga ubio?" On je to Allahu poslaniče izgovorio iz straha od oružja, rekao. A jesi li ti raspolutio njegovo srce i saznao da li on to iskreno rekao ili ne, odgovorio on. Toliko mi je to ponavljao da sam poželio da sam prešao tek tog momenta na islam. Poželio znači da nije prije primio islam. Kaže Sa'd je rekao: "Ja tako mi Allaha ne ubijam muslimana sve dok ga ne ubije Durbutajn, to jest Usame." Tada mu jedan čovjek prigovori: "Zar Allah uzvišeni nije rekao i borite se protiv njih dok mnogobožstvo, odnosno fitne ne iščezne i dok sama Allahova vjera ne ostane." Pa mu je Sad odgovorio: "Mi smo se borili da fitnet nestane, a ti i tvoji drugovi želite da se borite da fitnet nastane." Znači ovaj hadis koji prethodni govori o tome da je zabranjeno ubiti nemuslimana, nevinika u borbi nakon što kaže la ilaha illallah. I hadis, kao što vidimo, prenosi Usama
Usama ibn Zaid, poznati vojskovođa, mladić koji je poslanik alejhi sa 15 godina spremio sa vojskom kao vojskovođu da ide na Bizantiju. I navodi on svoj slučaj, svoje putovanje do plemena Džuhejn, kada je uhvatio ili došao od jednog čovjeka, nemuslimana, iz plemena Džuhejn, koji je izgovorio la ilaha illallah, on ga nakon toga ubio. Pa je to kazao psaniku alejhi salatu vesselam, osjetio je nešto u svojim prsima. Osjetio da nešto nije u redu. I to je jedan znak da čovjek, da čovjek ugriješio. Kada osjetimo, našim prsima jedna ružan osjećaj nakon učinjenog djela, to može biti znak da smo pogriješili. Jer to se navodi u drugom hadisu, koji je poslanik alejhi salatu vesselam kaže, grijeh je ono zašto se kolebaš u svojim prsima i što ne bi volio da ljudi saznaju. Znači ono kako imamo neki nelagodan osjećaj u našim prsima, a nismo sigurni da li je to grijeh ili nije, to treba da nam bude znak da je možda, da smo možda grijeh učinili. Jer to je onaj moralni osjećaj koji postoji u svakom čovjeku. A on je izraženi kod vjernika mu'mina, čija duša i srce su čišćina. I kaže, kada je kazao poslaniku alejhi salatu vesselam, jel, poslao poslanik, on je to učinio iz straha od smrti, od oružja. A poslanik mu reče, a jesi li ti otvorio njegovo srce, jel, pa vidio u srcu, jel to rekao iskreno ili ne? Opet se vraćamo na ono što smo prošli put govorili, da je nama prepušteno da sudimo na osnovu onoga što je na jeziku, a ne što je u srcu. Jer ono što je na jeziku nama je dostupno i vidljivo, a ono što je u srcu nije. Zato uvijek trebamo biti oprezni kada sudimo o nekome, o njegovom dijelu ili riječima, da kažemo, a to je rekao neiskreno. To radi iz ličnih interesa ovako ili ovako. Mi možemo to te misli imati u sebi, ali trebamo ih zadržati za sebe, jer kad izgovorimo to, gotovo je. To kad izgovorimo, gotovo je. Znači, te sumnje i predrasude trebamo zadržati za sebe. Znači, nije problem kada se to pojavi u nama, te misli, da je neko nešto radi iz interesa ličnog ili iz dunjaličnog interesa, a pitanje vjere, to nije problem, ali ako to kažemo, onda se to piše i uzima se kao grijeh. Poslanik alejhi salatu vesselam je to ponavljao više puta, što znači da je velika stvar. Jer dok je poslanik tom ponavljao i stil otvorio njegovo srce, jeli? To znači da se radi o velikoj, krupnoj stvari, ubiti čovjeka, za koje ne znamo je li to uistinu rekao iskreno ili ne, stvar je sumnjiva. Kaže Sa'd, kaže, ja tako mi Allaha ne ubijam muslimana sve dok ga ne ubije drugu tajnu, to jest Usama. Ovdje misli da ne bi došlo do zabune muslimana. On misli na onoga koji izgovori riječima la ilaha illallah, a on nije siguran da to kazao iskreno ili ne. Ne misli se na ubijanje muslimana. Zulbu tajne Usama, jel? Zulbu tajne znači koji onaj koji ima malo poveći stomak, ne toliko velik, ali ima malo izražen, jel? Izražen stomak. Zašto? Zato što je Usama od ovog momenta, od ovog događaja, bio toliko oprezan kada je u pitanju ubijanje onih koji izgovore šehadet u toku borbe, da su svi gledali šta on radi. Ako ga on ne ubije, nikoga ne ubija. Znači ako bi ga on ubio, onda su bili sigurni da ga ubio ko nevjernik, a ne ko musliman. Znači ovo je poslanikova ili svatrstva škola, jer sami su bili znači učenici te škole, bili su lično, znači, nagledani od strane poslanika alejhi salatu vesselam. Nakon toga, jedan čovjek reče, zar Allah uzvišeni nije rekao i boriti se protiv njih, to je protiv mnogobožaca, dok nestane širka, odnosno mnogobožstva fitne, i dok samo Allahova vjera ne ostane. Pa mu sad govorio, mi smo se borili da fitne tenestane, to jest mi smo se borili protiv mušrika, širka, a ti i tvoji drugovi želite se borite da fitnet nastane. Ovdje se vjerojatno misli na
to vrijeme kada su već počele da se dešavaju nesmutnje među ashabima i među Ali i Muavije, jeli, i kada se muslimanska krv počela onako proljevati bez ikakvog ustručavanja. Sljedeći hadis, osmi hadis, An Safvan ibn Muhriz. An Safvan ibn Muhriz, en Džundub ibn Abdillah el-Džebel Beđeri, radijallahu anhu, bata ila As'asa ibn Selamete zemene fitneti ibn Zubeyi, فقال اجمع لي نفرا من اخوانك حتى احدثهم فبعث رسولا اليهم فلما اجتمعوا جاء جندب عليه بنص اصفر فقال تحدثوا بما كنتم تحدثون به حتى دار الحديث فلما دار الحديث اليه حسر البنص عن راسه فقال اني اتيتكم ولا اريد ان اخبركم الا عن نبيكم صلى الله عليه وسلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث من المسلمين الى قوم من المشركين فإنهم التقوا فكان رجل من المشركين إذا شاء يقصد إلى رجل من المسلمين قصد له فقتله وإن رجلا من المسلمين قصد نقلته قال وكنا نحدث أنه أسامة بن زيد فلما رفع عليه السيف قال لا إله إلا الله فقتله فجاء البشير إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله فأخبره حتى أخبره خبر الرجل كيف صنع فدعاه فسأله فقال لما قتلته فقال يا رسول الله أوجع من المسلمين وقتل فلانا فلانا وسمى له نفرا وإني حملت عليه فلما رأى السيف قال لا إله إلا الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقتلته قال نعم قال فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة قال يا رسول الله استغفر لي قال فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة قال فجعل لا يزيده على علي أن يقول فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة. Znači, sličan hadis koji prenosi drugi prenosilac, Safvan ibn Muhriz, prenosi da je Džundub ibn Abdullah el-Beđeri poslao poruku za vrijeme ibn Ezubeirove pobuni, As'asu ibn Selametu, rekavši mu, sakupim jednu grupu tvojih ljudi da im se obrati. On im je poslao glasnika i nakon što su se okupili, izašao je Džundub, na kojem je bio žuti burnus, a burnus je jedna odjeća sa kapuljačom, znači u jednom dijelu, i rekao im, pričajte o onom što ste govorili, pa je tako priča započela, a nakon što su mu se obratili, skinuo je kapuljaču i rekao, ja sam došao samo da vam donesem vijest od vašeg vjerovjesnika. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao muslimansku vojsku na idolopoklonički narod. Vojske su se srele, pa je neki idolopoklonik pratio jednog muslimana htijući da ga ubije. Jedan musliman je čekao da taj idolopoklonik bude neoprezan. Mi smo rekli da je taj musliman u same Ibizeji. Pa kada je on nad njim podigao sablju, on je izgovorio la ilaha illallah, a on ga je ubio. Nakon toga je glasnik došao vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem koji ga je upitao o tome, a on ga je obavijestio o čovjeku koji je to učinio. On ga je onda pozvao i pitao zašto se to učinio. Allahov poslanić je rekao je, on je izvršio pokolj nad muslimanima, pa je ubio toga i toga, spomenuši mu grupu ubijenih. I ja sam navalio na njega, pa kada je ugledao sablju, izgovorio je la ilaha illallah. Zar si ga ubio, upita ga Allahov poslanić sallallahu alejhi ve sellem. Da, odgovorio je. Kako ćeš se postaviti sprem la ilaha illallah kada dođe na sudnjem danu, upita ga poslanić. Allaho poslaniće, reče on, moli Allaha da mi oprosti, kako ćeš se ponašati na sudnjem danu kada dođe la ilaha illallah, upita ga ponovo vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. Ponavljao je to, kako ćeš se osjećati na sudnjem danu kada dođe la ilaha illallah. Znači ovaj hadis, kažem, sličan je, radi se također u sami ibn Zeidu, samo hadis je prenesen druge, znači drugim putem, odnosno drugim lancem prenosilaca. Usama ibn Zaid, kao što vidimo, ubio je ovoga čovjeka nakon što je izgovorio la ilaha illallah, i kada je shvatio svoju grešku, kada je obaviješten, znači poslanik alejhi salatu vesselam tražio je od poslanika oprost, odnosno da traži oprost za njega. Priznao je svoju grešku. A poslanik je stalno ponavljao, šta ćeš kad dođeš na sudnji dan,
I kad dođe ovo la ilaha illallah od tog čovjeka, jer ti ne znaš je li on to izgovorio iskreno ili nije. Šta ćeš odgovoriti? Šta ako je izgovorio iskreno, ti ga ubio, Allah te pita zašto si ubio onog koji je izgovorio la ilaha illallah. Što su bila shalani, znači to je bio ukor. To je bio, znači, kako su odgajali, svoje duše, lično, i odgajali poslanika, na licu mjesta, odmah po učinjenom prijestupu. I zato je to bila najbolja generacija muslimana koja je ikada, koja je ikada pojavila se u historiji islama. Ovim hadisom smo završili, ovo, poglavlje novu temu, sada prelazimo na drugo poglavlje, to je babun men lekija Allahe ta'ala bin imani gajne šakni fini da farđene. To sretne Allah uzvišenog vjerujući i nimalo ne sumijajući u njega ući u džene. Deveti hadis, znači Amthman radijallahu anhu, kale Rasulullah sallallahu alaihi sallam, men mate vahu ja'lamu ennehu la ilaha illallah da farđene. Prenosi Osman, da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko umri, a bude znao da nema drugog Boga osim Allaha, ući će u džennet. Ovaj hadis veže se za pitanje imana i djela. Da li je dovoljno da čovjek samo srcem svjedeći i spoznaje da nema Boga osim Allaha i da uđe u džennet. Prema vjerovanju, akide, sunnete od džemata, mi smo o tome i govorili prethodno, svako onaj ko vjeruje iskreno srcem i jezikom očituje javno šehadet, to jeste da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed ali sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik, on će biti stanovnik dženneta. Međutim, ovdje se nameće jedno drugo pitanje, to je šta je sa djelima? Jesu li djela uvjet ispravnosti imana ili su djela uvjet za ulazak u džennet i postizanje Allahove milosti ili rahmeta? Prema, znači, mišljenju velike većine islamskih učenjaka, djela su uvjet za potpuno znači imana, savršenstvo imana, što znači da onaj ko iskreno srcem svjedoči da nema Boga sem Allaha i da je Muhammed njegov poslanik i to javno očituje jezikom, on će biti stanovnik dženeta. Međutim, ako bude imao grijeha koji nisu oprošteni na ovom dunjaluku, on će biti prepušten Allahu i milosti i rahmetu na onom svijetu. Ako bude Allah htio, kaznit će ga, ako bude htio, oprostit će. Znači, onaj ključ za džennet, jedan jedini ključ za džennet su riječi la ilaha illallah, koje su iskreno kazane i koje su se našle u našem srcu. Da ponovim, znači, što se tiče velikih grijeha, veliki griješnik koji se za te grije nije pokajao na ovome svijetu, na onome svijetu prepušten je Allahove milosti. Ako Allah bude htio kazničega i ako bude htio prosječnog. Sve zavisi od njegovog stanja i drugih dijela. Vraćamo se malo na ovo ko umre i zna da nema Boga sa Allahu uđe u džennet. Ovdje se svakako podrazumijeva da onaj ko iskreno vjeruje u Allaha i sumnji da. I u to ne sumnja, jer bez ikakve sumnje, podrazumijeva se da će on u životu raditi dobra djela. Mi smo i prošli put spominjali. Ne možemo zamisliti čovjeka vjeruje iskreno Allah sudnji dan, međutim nije nikad pao Allah na sreću. To ne možemo zamisliti. I nije nikada uradio nikakvo dobro djelo, kao što kaže šejh Albani Rahmetullah Alejhi kada je pri tumačenju ovoga hadisa. Ne možemo zamisliti da onaj ko iskreno vjeruje u Allah sudnji dan, a da nikada nije učinio nikakvo dobro djelo. Stoga podrazumijeva se da onaj ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, da je iskreno, da je u svome životu učinio dobrih djela. Dobrih djela, jer ta iskrenost neminovno povlači činjenje dobrih djela. Kao što nifak, licemjerstvo, neminovno povlači izbjegavanje dobrih djela.
namaza, zekijata i ostali dijela jeli, koja zahtijevaju iman, iskrenu vjeru. Zato munafik izbjegava namaz, klanja samo kad kada je drugi vidi. Ja. I da dijeli samo kad ga drugi vidi, radi drugi. Sljedeći deseti hadis, a ne bi volirete radi Allahanku, فأبي أن أبي سعيد رضي الله عنه شك العمش قال لما كان يوم غزوة تبوك أصاب الناس مجاعة فقالوا يا رسول الله فبرمت لنا فنحرنا نواضحنا فأكلنا ودهنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم افعلوا قال فجاء عمر فقال يا رسول الله إني فعلت إن فعلت قل الظهر ولكن ادعهم بفضل أزوالهم ثم ادعوا الله لهم بالبركة لعل الله أن يجعل في ذلك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم فدعا بنفع فبسطه ثم دعا بفضل أزوالهم قال فجعل الرجل يجيء بكف ذرة قال ويجيء الآخر بكف تمر قال ويجيء الآخر بكسرة حتى اجتمع على النفع من ذلك الشيء يسير قال فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبركة ثم قال خذوا في أرويتكم قال فأخذوا في أرويتهم حتى ما تركوا في العسكر في عين إلا ملؤوه قال فأكلوا حتى شبعوا وفضلت فضلة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فَيَحْجَبُ عَنِ الْجَنَّةِ Ebu Hurere ili Ebu Sa'id, znači ovaj prenostac prije ovog ashaba, se dvomi o kojem ashabu se radi. Nije bio siguran da je bio Ebu Hurere ili Ebu Sa'id. Kaže, prenosi na dan bitke na Tebuku, narod je zadesila glad, pa su se obratili. Kada bi nam dopustio Allahu poslaniče da zakoljemo deve vodonoše pa da ih jednemo i od njih uzmemo mas, učinite to, odgovorimo Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek vidimo da je to bilo stanje potrebe, te deve koje su bile potrebe poslanika alejhi ve sellem, sam dozvolio da ih zakolju i ovdje dolazi do izražaja poslanikova samilost, milost prema svojim ashabima, odnosno prema umetu općenito. Kao što se navodi u samom Kur'anu, kada se govori o poslaniku i osobinama, govori se da je on milostiv prema svome umetu, prema vjernicima. Kaže, nakon toga dođe Omer i reče, Allahu poslaniče, ako to učiniš, smanjit će se broj životinja, nego pozovi ih da dođu i ponesu svoju ranu i učini dovu Allahu da im dane beričet koji će nadati se u tome nastati. Da, reče Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i zatraži kožni tepih koji je postavio, a onda zatraži da donesu višak svoje hrane. Tada jedan čovjek donese pregršt provolije, kukuruze, drugi pregršt hurmi, treći komad hljeba, tako da se na tom kožnom tepihu sakupilo nešto malo hrane. Nakon toga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio dovu za beričet ili bereket, a onda rekao, nakupite svi u svoje posude. Svi su nakupili svoje posude tako da niko nije ostavio posudu, a da je nije napunio. Zatim su jeli, sve dok se nisu najeli, a višak su ostavili. Tada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da sam ja Allahu poslanik. Rob neće sresti Allaha sa njim, odnosno ovim riječima, ne sumnjajući u njih, a da mu džennet bude zabranjen. Znači, radi se o bitci na Tebuku. Zadesila glad ashabe, odnosno manjak hrani, pa su predložili poslaniku alejhi salatu vesselam da zaklju neke deve koje je vodonoše, da bi preživjeli. Poslanik alejhi salatu vesselam, što je milosti, iako su deve potrebne za bitku, dozvoljava im to. Međutim, Omer se upliče, jeli, kao po svome običaju, poznati po žestini, jeli, po strogosti među ashabima, i kaže, Allahu poslaniče, ako učiniš to, smanjiš za broj deva i predloži poslaniku alejhi salatu vesselam da svak donese hrane što je imao, da se stavi na jedno mjesto i da poslanik alejhi salatu vesselam prouči dovu, odnosno zamoli Allaha za bereket u toj hrani.
To je jedna od poslanikovih mucjiza, nadprirodnih, znači, moći koju mu Allah dao. Kao što se prenosi u onoj drugoj predaji, kada je poslanik Al-Islam stavio svoju ruku, onu posudu, pa je, kaže, voda izvirala između njegovih prstiju, kao sa izvora. Pa se svi ili napili, uzeli abdest i ostalo vode. Tako je u ovom slučaju, poslanik Al-Islam, svi su nešto donijeli od hrane, i sakupio je pručio, jel, dolu za bereket, Allah zamolio i naravno Allah svom poslaniku se slišao, to je mucjiza. To je mucjiza i svi su nakon toga nakupili u svoje, znači, posude hrane i ostalo. A u početku su donijeli malo. I ostalo je hrane i svi su se najeli i nakupili ostalo hrane i to je uistinu nadprirodna pojava, nadprirodno događanje koje potvrđuje istinitost poslanikova poslanstva alejhi salatu vesselam. Tada je poslanik alejhi salatu vesselam kazao: svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha, da sam ja Allahov poslanik. Znači taj prizor ne samo da je kod ashaba, znači, budio iman, nego i kod samog poslanika alejhi salatu vesselam. I onda je prokomentarisao i kazao: svaki rob ili svaki čovjek koji kaže ove riječi, ne sumnjajući u njih, to jest koji kaže la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, bez sumnje, kaže, neće mu džennet biti zabranjen. Neće mu džennet biti zabranjen. Znači, kao u prethodnom hadisu, pod uvjetom, znači, da nije imao neoproštenih velikih grijeha s kojima je umro i pod uvjetom da je u svome imanu, odnosno sa svojim imanom učinio i dobrih djela. To svakako, jel, vjernika, recimo, ne možemo zamisliti bez toga. Sljedeći hadis je u istoj temi. An sunabihi, an ubadi ibn Samt, radijallahu anhu, kal dehaltu alihi wa huva fil mevt, fe bekejtu, fe kale mehlen, lime tebki, fe vallahu lejnistu šhitu, لأشهدن لك ولئن شفعت لأشفعن لك ولئن استطعت لأنفعنك. ثم قال: والله ما من حديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لكم فيه خير إلا حدثتموه إلا حديثا واحدا فسوف أحدثكموه اليوم وقد رحبت بنفسي. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله حرم الله عليهن. كاجي السنابي فرنسي الغادي من سامت داركو وشو سامنا سمتنم شاسو فسام زاقركو أولم ريشي Polako, zašto plačiš? Tako mi Allah, kada bih bio zamoljen da svjedočim, svjedočio bih za tebe. Kada bih se zagovaralo, to jest kada bih bio da šefat, pravo zauzimanja, ja bih se zauzimao za tebe. I kada bih mogao, učinio bih ti korist. Zatim je rekao: tako mi Allah, nema nijednog hadisa koji sam čuo da Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome je dobro, a da vam ga nisam saopćio, izuzev jednog hadisa koji ću vam danas saopćiti. Jer sam na kraju života. Čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: Allah će zabraniti vatri da prži onoga koji bude svjedočio da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. Ovaj hadis također govori da je ključ spasa od džehennemske vatri šehadet, iskreno izgovoren i iskreno svjedočen, znači, srce. To je ključ spasa. I onaj ko bude iskreno svjedočio srcem šehadet, njega vatra pržiti neće. A opet podlažim, naglašavam da iskreno svjedočenje neminovno povlači djela. Tako da se ovaj hadis odnosi samo na onoga koji jezikom izgovara šehadet, a srce mu prazno od iskrenosti, od ihlasa, i zato nema djela.
Znači oni koji samo na jeziku izgovaraju šehadet, a djela nemaju, to upućuje na njihovu neiskrenost. Upućuje na njihovu neiskrenost u izgovaranju šehadeta. Upućuje na da njihovo srce sumnjičavo ili da u njega nije ušao iskren iman. Mi znamo u svome životu, jel, u svome prakticiranju vjeri, da nas na djelo postiče iskrena vjera. Da nas na djelo postiče iman Allah. Bilo da se radi o namazu, ili o zekatu, ili o sadaki, ili o hađu, na to nas potiče iskrena vjera. Nije nam želo ništa žrtvovati na putu vjeri, jer znamo i čvrsto vjerujemo da je to naš kapital koji će nas spasiti uz Allahovu milost na ovom svijetu. Zato ćemo vidjeti čovjeka na jednoj strani koji sakuplja godinama novac da obavi hađ i spreman je da da i zadnje novce, jeli, iz svoga džepa, dok na drugoj strani imamo čovjeka koji je bogataš, a koji jedan i drugi svjedoči la ilaha illallah, ali ovaj ne može da se otrgne i ne može da, ovaj, da se motivira da obavi hađ ili da dadne zekat ili ovo ili ono, zbog toga što je u njegovom srcu ili nema nikako imana iskrenog, ili je njegov iman toliko slab pa nema snage da ga pokrene i da ga motivira. 12. hadis prenosi se od Ebu Hurere. Hadis je malo duži, a govori istoj temi kao ovaj prethodni. A neki Hurere te radijallahu kale kuna kuvuden havu Rasulillah sallallahu alaihi sallam na'ana Ebu Bakr ibn Umar radijallahu anhuma fi nefer fa kale Rasulillah sallallahu alaihi sallam in bejni adurina fa afra alina فخشينا أن يقتطع دوننا ففزعنا فقمنا فكنت أول من فزع فخرجت أبتلي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيت حارقا للإحصار لبني النجار فدرت به هل أجد له بالا فلم أجد فإذا ربيع يدخل في جوف حائط من بئر خارجة والربيع الجدول فاحتفزت فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أبو هريرة فقلت نعم يا رسول الله قال ما شأنك قلت كنت بين أظهرنا كنت بين أظهرنا فقمت فابطأت علينا فخشينا أن تقطع دوننا ففزعنا فكنت أول من فزع فأتيت هذا الحائط فاحتفزت كما يحتفز الثعلب فهؤلاء الناس ورائي فقال يا أبا هريرة فأعطاني نعليه وقال اذهب بنعلي هاتين فمن لقيت من وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة فكان أول من لقيت عمر فقال ما هاتان نعلان يا أبا هريرة فقلت هاتان نعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثني بهما من لقيت يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه بشرته بالجنة قال فضرب عمر بيده بين ثديي فخربت لاستي فقال ارجع يا أبا هريرة فرجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأجهشت بكاء وركبني عمر فإذا هو على أثري فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لك يا أبا هريرة فقلت لقيت عمر فأخبرته بالذي بعثني به فضرب بين يدي ضربة خربت لاسيتي فقال ارجع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عمر ما حملك على ما فعلت قال يا رسول الله بأبي أنت وأمي أبعثت أبا هريرة بن عليك من لقي يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا به قلبه بشره بالجنة قال نعم قالت فلا تفعل فإني أخشى أن يتكل الناس عليها فخلهم يعملوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فخلهم فرنسي سودان بوليري داركو يدنو بريلكم سير اسموكو تنكو أكو الله أبو سنيك صلى الله عليه وسلم أو ناشي دروشتو بيلي سوى أبو بكر يومر وسنيك صلى الله عليه وسلم إذن عدا أستوى يوتشو ودنا سنيه سيزادو براتيو فوبيا اسمو سيدامو سنشتو نيه دسلو فانا سيتو زاسترشلو Ustali smo da ga potražimo. Bio sam prvi koji je to uplašilo. Krenuo sam da tražim Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Došao sam do ensarijskog voćnjaka koji je pripadao plemenu Neđar. Kružio sam oko njega.
ne bih li našao ulaz, ali ga ne nađu. Iznenada sam vidio potočić kako ulazi kroz ogradu voćnjaka od vanjskog bunara. Skupio sam se koliko sam mogao kao lisica da bi se provukao i došao sam kod Allahova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je tada upitao, je li to Ebu Hurejre? Rekao sam, jeste Allahov poslanik. Upitao je, šta te muči? Rekao sam, bio si s nama pa si otišao i zadržao se. Pobojali smo se da se nešto, da se nešto nije desilo, to nas je uplašilo. Prvi sam se pobojao, došao sam i uvukao se ovaj voćnjak, kao što se lisica uvlači. Ljudi koji su ostali za mene su također uplašeni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na to rekao, Ebu Hurejre, i dao mi je svoje dvije papuče i rekao, idi sam ove moje dvije papuče. Koga god izvan voćnjaka sretniš da iskreno vjeruje, da nema Boga osim Allaha, obraduju je džennetom. Prvo sam sreo Omera, kada me vidio, pitao me, što će ti te dvije papuče, Ebu Hurejre? Ove dvije papuče su papuče Allaha poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Poslao me s njima da koga god sretni, ko iskreno vjeruje da nema Boga osim Allaha, da ga obradujem džennetom. Ebu Hurejre dalje priča da ga Omer, nakon što je to čuo, udario u prsa i posadio na zadnicu, a zatim rekao, vrati se, Ebu Hurejre. Vratio sam se Allahov poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, suzdržavajući se od plaća. Omer me pratio i išao za mnom. Kada me poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, ugledao, pitao me, šta ti se desilo, Ebu Hurejre? Rekao sam, sreo sam Omera, pa sam ga obavijestio o onome čime si me poslao, pa me udario u prsa i posadio na stražnicu. Poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, je rekao, vrati se, Ebu Hurejre. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, je nakon toga upitao Omera, Omere, šta te je navelo na to što si uradio? Omer je upitao, Allahov poslaniče, iskupio bi te i ocem i majkom, jesi li ti u istinu poslao Ebu Hurejru sa svojim papučama da džennetom obrade svakog onog koji istinski vjeruje da nema Boga osim Allaha? Da, rekao je, nemoj to raditi, rekao je Omer, jer ja se bojim da se ljudi neće osloniti samo na to, nego ih ostaje neka se trude i radi. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, na to reče, ostavi ih. Kao što vidimo, jel, dug je hadis, a rezime hadisa je da je poslanik alejhi selam poslao Ebu Hurejru sa svojim papučama. Zašto je s papučama? Pa s papučama kao dokaz da je istina ono što govori. Jer svi su znali poslaniku alejhi selam papuče i njihovo nošenje, znači, od Ebu Hurejre bio je znak da je istina ono što govori. I kaže da svako koga nađe iza tog, jel, zida da ga obradi, da svjedoči iskreno šehadet, da nema Boga sem Allaha, da ga obradi džene. I Ebu Hurejre, koga je prvog sreo, prvog Omer, odmah na njegu uletio. I Omer ga je po svom običaju, jel, odmah posadio, udario ga je. Jel Omer sumnjao u te poslanikove riječi? Jel sumnjao ono što je Ebu Hurejre rekao? Nije sumnjao Omer. Omer je bio poznat, jel, po iskrenosti kao Ebu Bekr. I to mu je bilo poznato, kao što vidimo kasnije. Bilo mu je poznato to. Međutim, zašto ga je udario? Udario ga je, kao što vidimo kasnije, da to ne govori ljudima. Ako kaže to ljudima, reći, gotovo je, dosta, dosta nama. La ilaha illallah, pokoj je djelo, i nadamo se dženetu. Onda će se ljudi samo na to osloniti, a zapostavit će drugu stranu, loša svoja djela, zapostavit će grijehe koji mogu odvesti u dženetu. Pa kada se vratio i došao poslaniku, ali sva prsa, Omer kaže poslaniku, jer je lalo poslaniće, nemoj to raditi, to jest nemoj da se to govori ljudima. Rekao im se kaže, da je ko bude iskreno svjedočio, da će biti stanovnik dženeta, oni će se osloniti na to. Neće raditi dobra djela, neće biti marljivi. I to ih može na kraju upropasiti. Može ih na kraju upropasiti. Jer temelj i osnova i ključ spasa je šehadet, iskreno vjerovanje, koje svakako mora biti podprto djelima, dobrim djelima. Jer ne smijemo zaboraviti naše grijehe, naše prijestupe koji mogu da nas gurnu u džehennemsku vatru, u kojoj neće, svakako ne budu, da Allah sačuva, vjernik neće vječno ostati, ako dođe do džehennemske vatre zbog svojih grijeha koji nisu oprošteni, neće vječno ostati, on će na kraju izići
u džennet i u njemu će vječno, jeli, boraviti do kraja, nakon što odgori u džennet. I još ćemo jedan